nama se dovlači u bolnicu. Nemoguće je opisati. Svake sekunde po tri smrtonosna projektila padne na ovaj grad. U bolnici je trenutno povećeno 17 poginulih, 57 teže i lakše ranjenih. Da li iko u svijetu može doći da vidi tragediju koja se dešava Srebrenici i njenim stanovnicima? Ovo je nečuven zločin koji se izvodi nad bosanskim stanovništvom Srebrenice. Populacija u ovom gradu nestaje. Da li za svega stoji Akaši, Putrov Gal ili neko drugi, bojim se da za Srebrenicu neće vidjeti.